vraćamo sa studija sa sjajnim temama. Četvrti sajam telekomunikacija dogodit će se ovog vikenda u Delta City-u od 10 časova do 22 časa. Dakle, 12 sati zanimljivog programa za sve, a ne samo one koje se razumeju baš u kompjuter, što bi narod rekao. Moji gosti ovog jutra ispred Vision Inventa, Ivona Dabetić-Jovović i Kristina Radulović. Dobro jutro, drage dame. Mnogo me zanima šta se to sve dešava kod vas na sajmu kao neko ko apsolutno nema pojma ništa o tehnici, osim da koristim mobilni telefon i mail. Tako da je to, ja mislim, sjajna prilika i za nas koji nismo nešto sad upoznati mnogo sa tim modernim stvarima, da se upoznamo, tako, sa nečim što nosi novo vreme. Ali i za one ljude koji se baš time bave, da vidi šta su novosti, ili tako? Jeste, bit će veoma zanimljivo. Znači, održava se četvrti sajam telekomunikacije, informatike i digitalne opreme pod nazivom Smart Tech, organizacija agencije Vision Event, a dobili smo naravno pokroviteljstvo Ministarstva za informaciono društvo i telekomunikacije, pa će samim tim biti upriličeno u subotu 26. 11 časova iz formalno otvaranje sajma, koji će otvoriti ministar ili neki drugi predstavnik Ministarstva za informaciono društvo i telekomunikacije. Tema ovogodišnjeg sajma su inovacije iz oblasti komunikacionih i informacionih tehnologija, tako da će biti veoma, veoma zanimljivo. Moći ćemo da probamo nove neke razne stvari koje se mogu naći na tržištu, ali i koje se ređe mogu naći na tržištu u Crnoj Gori. Kristina će reći kasnije nešto više o tome. U principu, evo ja bih mogla možda početi od toga ko će nam se predstaviti na sajmu. Recimo, već četvrtu godinu za redom učesnik sajma je Crnogorski Telekom, koji će nam predstaviti najnoviju tehnologiju baziranu na bakarnoj infrastrukturi, koja podrazumijeva i do 20 megapiksela u sekundi brzi protok interneta. Dakle, to je i do 5 puta brži download i do 10 puta veći upload. Također predstavit će nam i TV za sve, to je novi TV servis koji oni nude u saradnji sa radiodifuznim centrom. Ove godine ACT Computers predstavit će nam također Tesla mobilne telefone, tablete i televizore. Telemon će se ove godine predstaviti sa najnovijim smart telefonima jedne od 10 najranijih firmi u svijetu, Coolpad. Zatim imamo prvi put ove godine na sajmu VG Group, koji će nam predstaviti najnovije informacione rješenje za trgovinske i ugostiteljske objekte. Oni su također, kako kažu, u nedelji održavanja sajma, odnosno od 25. novembra do 3. decembra, ponudili posebne popuste na svoje proizvode i usluge. Ove godine predstavit će nam se također četvrtu godinu za redom D-Photo Trade sa svojim multifunkcionalnim štampačima Oki, Konica, Minolta, Epson i tako dalje. Zatim i Ekup i Meo, oni su dakle prošlogodišnji učesnik također. Predstavit će nam Vivax mobilne telefone, računare, televizore. Tu nam je i Orion, Orion Telekom i Oni predstavljaju svoju standardnu uslugu, neograničeni protok interneta, fiksnu telefoniju. Također ponudit će 2 mjeseca besplatne usluge za sve nove korisnike. Mogu pomenuti recimo i SNT, oni predstavljaju Smart Logon, dakle to je jedan novi sistem koji služi za autentifikaciju zaposlenih pri ulasku u prostorije i prijavljivanjima na računarima. Što je jako važno, baš smo se i bavili u Crnoj Gori tim temama, da se to nekako zakonom ozvanični i da apsolutno bude važno da tim da li karticama ili privescima za ključeve zaista bude to legalno, regularno pred zakonom, da ukoliko neko ne dolazi na posao dovoljno puta da može bude i pred zakonom suspendovan, da je to sasvim u redu. Svakakve zanimljive priče donosite sad, ovo meni izgleda kao prava paleta za svakoga, za sve vrste, da kažem, ukusa i za sva godišta. Šta možete da izdvojite nešto što će onako bude zanimljivo za ljude? Sad, ja sam malo prepitala dok nismo krenuli s uključenjem, da li mogu ljudi sve to da pitaju i da probaju zaista, ili će samo biti priča o tome? Zaista će moći sve, jel tako, da je probaju? Jeste, naravno. Prije nego što pomenem ono što će uticati na povećanje interakcije sa samim posjetiocima, pomenula bih da će učestvovati i firma Smart Tech, koja će ove godine predstaviti Smart Solution, koji predstavlja sistem za korporativno poslovanje za mala i srednja preduzeća, kao i Smart Management sistem, koji predstavlja jedan napredni sistem koji se koristi za digitalizaciju arhive, za dokument, workflow i case management. Sada, ono što je interesantno, spada u projekte inovaciono-preduzetničkog centra Tehnopolis,
i ispred toga će firma 212.com predstaviti uređaj za virtualnu stvarnost HTC Vive, koji omogućava samo korišćenjem naočara da posjetioci budu u mogućnosti da čuju, vide i da se kreću u virtualnom okruženju. Pa to je sad, mislim, sad baš kao u filmovima, serijama i sjajno da je svet došao kod nas. Dakle, to će biti, pa mi je krasno da kažem, deci najzanimljiviji, ali svima nama, jel da? Tako, da, bit će upriličeno i za djecu i za odraslije ti segmenti. Jeste pripremili neke jastuke za okolo, ako počnemo da padamo? Imat ćemo pomoćnike okolo, da ta virtualna stvarnost bude malo i realnija. Takođe, Dron Studio predstavit će dronove ili bespilotne letilice, dakle, kojima se upravlja putem daljinskog upravljača sa bežičnom vezom i neki napredniji dronovi koji imaju i video link, tako da će biti u mogućnosti korisnici da putem mobilnih telefona ili tableta posmatraju živu sliku sa kamere na letilici. Znači, direktno uživo. Da. Pa to je budućnost televizije onda. Sjajno, ne mora više helikopterima, mislim, ove zemlje koje imaju sredstava, je li tako? Da lete, da snimaju sliku, nego možete od drona apsolutno raditi. Tako je, imamo i novitet u videoprodukciji koji predstavlja potpuno novi način upravo u videoprodukciji. To su 360 stepeni video snimci koje u Tehnopolisu zajedno rade Montenegro Guide, Čodek Studio i Dron Studio. I oni predstavljaju puni panoramski prikaz, zovu se još i sferski snimci, i tako da će posjetiocima biti omogućeno da koriste takozvane VR boksove, koji su mnogo tome slični sa uređajima za virtualnu stvarnost i da odgledaju brojne 360 stepeni video panoramske snimke. Zvuči nevjerovatno. Takođe, učesnik na ovogodišnjem sajmu biće i Centar izvrsnosti za bioinformatiku, BioICT, koji će ove godine predstaviti rješenja na kojima radi u cilju digitalizacije poljoprivredne proizvodnje u Crnoj Gori. Dakle, oni će predstavljati pametno navodnjavanje, pametnu bovu, zatim pametno mjerenje, ekološki monitoring. I bitno je napomenuti da ovaj BioICT je prvi centar izvrsnosti u Crnoj Gori i na Univerzitetu Crne Gore je i vodi ga Elektrotehnički fakultet i finansira se od strane Ministarstva nauke i sredstvima kredita Svjetske banke. Ovo zvuči potpuno neverovatno, kao da stvarno, iako nekad pomislimo da tehnika može da nas negde, da kažemo, zakine za ovaj stvarni svet i neke osjećaje, ovo su dobre i zdrave stvari, jel tako, kojima se vi, da kažem, služite, koje nudite na vašem sajmu? Jeste, pa to je u stvari i nešto što nam unapređuje, da kažem, života i nešto što nam ga čini zanimljivim i kreativnim i olakšava ga. Na kraju krajeva svako će biti veoma zanimljivo da se sve to ovako na licu mjesta doživi, da se proba, da se iskusi nešto što stvarno nemamo priliku da iskusimo svakodnevno. U realnom životu svakog dana. Ja vam želim puno sreće, možemo samo za kraj da ponovimo još jednom kad se održava sajam i gde. Dakle, to je sada za vikend u tržnom centru Delta City u centralnom atrijumu na prizemlju. Dakle, subot i nedelja od 10 sati ujutro do 10 sati uveče. Dođite da se realno zabavimo u digitalnom svetu, bit će divno, želim vam puno sreće i naravno televizija 777 će biti tu da isprati sve, pa se vidimo brzo sa novim vestima. Hvala puno na gostovanju.